Često govorimo o tome koliko je važno da čujemo riječ stručnjaka i pratimo inovacije u arhitekturi stambenih objekata. U vezi sa tim, kompanija Wienerberger 9. ovog mjeseca organizuje webinar, a prijavljivanje je u toku. Prvi Wienerberger webinar za arhitekte sa temom Arhitektura iz drugog ugla bit će održan 9. septembra 2020. godine u 19:00. Zbog novonastale situacije, sjajne teme i još bolji predavači bit će dostupni online. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem web stranice www.wienerberger.rs.